Vinogradarstvom, vinarstvom bavimo se od 2003. godine. Jedan dio dobar sam naslijedio od svoga oca, nešto smo vinograda uzeli u zakup, a imamo i kooperante koji nam proizvode grožđe od kojih mi pravimo dalje vino. Sve ukupno je nešto manje oko 4 hektara, imamo nekih od 19 do 20 tisuća čokota. 2018. godina nam je bila prekretnica jer smo prvi put počeli sa proizvodnjom pjenuša i vina. Odmah godinu kasnije napravili smo prvi roze, jedini pjenušac u Hrvatskoj koji je okrunjen zlatom. Proizvodi se klasičnom metodom, vrenja u boci, cijeli proces je od 24 do 28 mjeseci. Nagrada Dekanter, pogotovo zlato i pogotovo jedini pjenušac u Hrvatskoj okrunjen, a i šire zlatnom medaljom s visoko 95 bodova, donosi ogromnu pozornost, vidljivost kroz praktički dan, dva se ostvarilo ono što se ne bi u par godina. Naša perjanica je Sauvignon, imamo Chardonnay od koje baš proizvodimo samo pjenušac Dominus, imamo Kruti muškat, imamo graševinu, rajnski, crni pinot. Pozivamo sve ljude koji žele probati naše zlatne pjenušce da se nam pridruže u dobroj čašici.